Udruženje veterana Garde Panteri podržava akt koji je, kažu, doprinos sprovođenju deklaracije sa Svesrpskog sabora održanog 8. juna u Beogradu. Važno je iz razloga zato što je pod tim krbom nastala Republika Srpska i oteta nam je jednim nasiljem Ustavnog suda i Međunarodne zajednice visokog predstavnika i sada je važno da se to vrati onako kako smo je stvarali. Onaj grb pod kojim smo stvarali Republiku Srpsku i mi to podržavamo u potpunosti. Narodna skupština Republike Srpske usvojila je, podsjetimo, 4. jula nacrt zakona o dopuni zakona o upotrebi zastave, grba i himne, a zatim su slijedile javne rasprave u lokalnim zajednicama širom Srpske. Mi sa ovim zakonom želimo da obezbijedimo upotrebu grba Nemanjića i želimo isto tako da dozvolimo upotrebu himne Bože pravde, a da pri tome ne vrijeđamo druge konstitutivne narode i ostale. Domaćin javne rasprave u Bijeljini bila je Skupština grada. Aleksandar Đurđević podsjeća da je predmetni zakon usvojen dvotrećinskom većinom u Narodnoj skupštini, te da ne vrijeđa nikoga, nego da je u pitanju viševjekovna tradicija srpskog naroda. Nastala davno prije i ove i nekih prethodnih država, tako da u tom smislu nema ništa sporno i ono što je najvažnije je da srpski narod doživljava kao svoje nasljeđe i grb Nemanjića i himnu Bože pravde i da je koristi ravnopravno sa i drugim simbolima Republike Srpske. Kao što sam već rekao, to apsolutno ne vrijeđa nikoga. Kažem opet, naravno, formalno pravno provode se javne rasprave, bit će vjerovatno prijedloga i sugestija za korekciju u nekom tom formalno pravnom ili tehničkom dijelu, ali u svakom slučaju očekujem da će Narodna skupština Republike Srpske nakon provedenih javnih rasprava i uvažavanja svih onih predloga, primjedbi i sugestija koje su opravdane, koje su svrsishodne, usvojiti ovaj zakon i da će na neki način to što se već upotrebljava i već se doživljava kao svoje dobiti i formalno pravnu osnovu. Kako je rečeno, očekuje se da će javne rasprave širom Republike Srpske biti završene do kraja avgusta. Ovoj u Bijeljini prethodila je javna rasprava u Prijedoru, na kojoj su svi učesnici podržali ovaj akt. Javne rasprave najavljene su još i u Trebinju 29. jula, u Istočnom Sarajevu 30. jula te u Banja Luci 1. avgusta, najavljeno iz Parlamenta Srpske.